Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Noćas su u Staroj Pazovi uhapšene tri osobe zbog sumnje da su otele 13-godišnjeg dečaka iz Stare Pazove, dok će protiv jednog 17-godišnjaka biti podneta krivična prijava. Zagrljajem Petra Mitrovića i njegovog oca završena je drama otmice ovog dečaka tako što su ga par sati ranije pripadnici policije pronašli u jednoj napuštenoj kući u Belegišu. Prema saopštenju MUP-a, dečaka su u subotu oko 23:30 u ulici Zmajovinoj u Staroj Pazovi preseli otmičari dok je vozio bicikl, oteli ga i vezali, a zatim putničkim automobilom marke Punto odvezli na lokacije na koje je pronađen 24 kasnije. Petra su sinoć ispred zgrade policijske stanice u Staroj Pazovi, gde je došao u pratnji ministra policije, dočekali članovi porodice, ali i brojni prijatelji i drugovi iz škole. Petrov otac se zahvalio svima koji su pomogli u pronalaženju njegovog sina. Rasvetljenju ove otmice prethodila je akcija u kojoj su bili uključeni najbolji operativci policije iz Stare Pazove, Sremske Mitrovice, Novog Sada i Beograda. Policija je započela potragu praktično odmah po prijavi, a u razgovoru sa ocem saznali su da je nestali dečak poslednji put komunicirao sa bratom od kojeg je tražio da dođe po njega na određenu lokaciju. Potom je usledio još jedan poziv kada se javila majka, a veza se prekinula kada je dečak izgovorio "sklonite mi povez sa očiju". Ključno za uspeh akcije je to što je Tijaninim zakonom omogućeno da policija počne pretragu bez odlaganja, odmah po prijavi nestanka. Policija je na osnovu snimaka sa kamera iz okolnih ulica locirala vozilo koje su otmičari koristili i uhapsili su LJ 19 godina, MJ 54 godine i AM 19 godina, svi Stare Pazove, dok će protiv još jednog maloletnika starosti od 17 godina biti podneta krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo otmica. Sumnje se da je motiv imovinska korist. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra u Briselu sa predsjednikom Evropske komisije Žanom Klodnom Junkerom, a potom će biti i gost na radnoj večeri koju je šefica diplomatije Evropske unije Federica Mogherini organizovala za lidere sa Zapadnog Balkana. Nastavak dijaloga Beograda i Prištine biće ključna tema razgovora radne večere u Briselu. A ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da će sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojoj će se raspravljati o situaciji na Kosovu i Metohiji biti održana 31. oktobra uprkos pokušajima Prištine da se izbegne njeno održavanje. Opštinski odbor Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi svečano je obeležio dan slave Svete Petke u novim prostorijama ove stranke u naselju Baronci Dunav, koje su namenjene mesnim odborima u Podunavlju. Obredu sečenja slavskog kolača uz sasluženje sveštenstva Srpske pravoslavne crkve prisustovali su rukovodstvo, članovi i simpatizeri opštinskog odbora SNS-a kao i funkcioneri iz pokrajinske administracije. U obraćanju okupljenima, Đorđe Radinović, predsednik opštinskog odbora, istakao je da se i ovaj odbor aktivno priprema za izbore koji slede u proleće i podvukao da je stranačko jedinstvo sada potrebnije nego ikad. Takođe istakao je da je Srpska napredna stranka posvećena dobrobiti i boljitku svakog građanina, kako na teritoriji opštine Stara Pazova, tako i cele Republike Srbije. 46. sednica Skupštine opštine Stara Pazova održat će se sutra u velikoj sali Bele zgrade s početkom u 10 sati. Na dnevnom redu naći će se 14 tačaka, a među najvažnijima je pretres predloga odluke o rebalansu budžeta za tekuću godinu. Biće reči i o izmenama i dopunama planova generalne i detaljne regulacije Banovaca, Golubinaca i severoistočne radne zone, a odbornici će razmatrati i izmene i dopune odluke o taksi prevozu i dopune odluke o isporuci toplotne energije. Na sednici će se između ostalo govoriti i o mrtvozorskoj službi na teritoriji opštine. Svečanim otvaranjem u subotu uveče počele su 50. jubilarne pozorišne lavorike u Staroj Pazovi smotra Slovačkog amaterskog pozorišnog stvaralaštva u Srbiji. Ove godine u okviru takmičarskog dela programa izvedeno će biti 8 pozorišnih predstava, a završne večeri u čast nagrađenih nastupit će Slovačko-Vojvođansko pozorište iz Bačkog Petrovca. Organizatori manifestacije su Nacionalni savjet Slovačke nacionalne manjine, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik i Centar za kulturu, dok su pokrovitelji opština Stara Pazova, Kancelarija za Slovake u dijaspori iz Bratislave i Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje. Pozorišne lavorike traju do 3. novembra, a sljedeće pozorište predstava je na programu u sredu u 20 sati, kada će se predstaviti slovački amateri iz Novog Sada.
U subotu je u Slovačkoj evangeličkoj crkvi održan koncert kvarteta Abilities iz Novog Sada. Ovaj jedinstveni kamerni ansambl u našoj zemlji u sastavu flauta, violina, viola i violončelo svirao je najbolje dela Mozarta, Vivaldija, Šumana, Hendla i ostalih velikana klasične muzike. U fantastičnoj akustici Slovačke evangeličke crkve kvartet je ostavio utisak fantastične uvežbanosti. Inače, članovi su koncertno aktivni muzičari, kao i pedagozi u muzičkoj školi Isidor Bajić i na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, kao i članovi orkestra, vojvođanski simfoničari i opere u Novom Sadu. U subotu je na Rasadniku Brest u Staroj Pazovi održano peto krčkanje, humanitarna akcija članova udruženja Svi zajedno i fondacije Zagrli srcem Nikola Vulinović. Organizovano je već tradicionalno kuvanje kotlića, degustacija kolača i peciva, kao i dodatna takmičenja u fudbalu, igranju kockica, klikerijada i crtanje po licu za najmlađe. Sva prikupljena sredstva na ovom druženju biće uplaćena fondaciji Zagrli srcem, koja će po potrebi reagovati i novac proslediti gdje to bude najpotrebnije. Trenutno ova dva humanitarna udruženja pomažu 17-godišnjoj Anji Vujnović iz Vojke, koja boluje od karcinoma na malom mozgu. Reprezentativac Srbije u kickboksu Bojan Džepina osvojio je titulu svetskog prvaka. On je odlukom sudija na poene pobedio u borbi sa Hrvatom Lukom Žuljevićem u kategoriji low kick do 91 kg. Svetsko prvenstvo u Sarajevu okupilo je 754 takmičara iz 58 zemalja. Džepina je pre 4 mjeseca osvojio i titulu prvaka profesionalnog šampiona sveta u verziji Vakopro. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca poraženi su u četvrtom kolu Košarkaške lige Srbije od ekipe Sloboda iz Užica 97-78 i trenutno se nalaze na 9. mjestu na tabeli. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove u šestom kolu Superlige Srbije ostvarile su pobedu na svom terenu nad ekipom Vojvodine iz Novog Sada 24-20 i trenutno se nalaze na 6. mjestu na tabeli. U vikendu za nama odigrane su fudbalske utakmice u kojima učestvuju klubovi sa teritorije Staropazovačke opštine. Omladinac je u subotu u Zrenjaninu izgubio od ekipe Zrenjanina sa 1:0, dok je Dunav u nedelju u Bečeju poražen od ekipe OFK Bečej 1918 rezultatom 3:0. U 11. kolu Vojvođanske lige grupe Jug u Staroj Pazovi je u nedelju u opštinskom derbiju Radnički iz Nove Pazove savladao domaće Jedinstvo sa 2:1, dok je Podunavac u Belegišu pobedio ekipu Crvene zvezde iz Novog Sada sa 2:0. Dan ranije Sremac iz Vojke je u Bačkom Jarku izgubio sa 4:1 od ekipe Mladosti, dok je Jadran iz Golubinaca poražen u Beočinu od Cementa 3:0. Nakon 11. kola Jedinstvo zauzima 6. mesto, Podunavac je 8., Radnički 9., Sremac 12., a Jadran 16. i poslednji na tabeli. Sutra ujutro oblačno, mestimično sa slabom kišom, vetar slab promenljivog pravca, posle podne i uveče u pojačanju, najniža temperatura od 4 do 10, najviša dnevno od 12 do 22 stepena. Informaciju o ovom vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.